Narodna skupština aktuelnim časom počela je 13. redovnu sjednicu. Nakon usvojenog dnevnog reda na poslanička pitanja odgovarali su ministri. Poslanike su između ostalog interesovali detalji u vezi sa potpisanim sporazumima Ministarstva industrije, energetike i rudarstva i kineskih kompanija. Brojna pitanja poslanici su uputili i Ministarstvu poljoprivrede. Republika Srpska prošle sedmice bila je prisutna na jednom od najvažnijih sastanaka u regionu Srbije i Kine. Trodnevnu posjetu kineske delegacije Srbiji Srpska je iskoristila, potpisavši određene sporazume sa kineskim kompanijama u energetskom sektoru. Mi smo taj dan potpisali okvirni memorandum sa jednom kineskom kompanijom SME koja objedinjava više kineskih kompanija koji bi se angažovali na izgradnji projekta izgradnje termoelektrane Gacko 2. Sa još jednom kompanijom iz Kine ranije je potpisan okviran memorandum, pa resorni ministar očekuje da će u narednom periodu kineska strana odlučiti kojoj će svojoj državnoj kompaniji dati prednost. A prednost na ostatak BiH ima Brčko distrikt kada je riječ o prodaji lož ulja na pumpama. Republika Srpska i Federacija ranije su donijele odluku da se ne vrši maloprodaja lož ulja, a isto su očekivali od Brčko distrikta, smatra SDS-ov Miladin Stanić. Šta ministarstvo trgovine, odnosno vlada, planira uraditi na tom pitanju? Sad ćemo zajedno raditi na kontroli UCD-a da vidimo koliko to lož ulja ulazi na carinskom terminalu Brčko i koliko to ulazi na carinskim terminalima u Federaciji i Republici Srpskoj. Pa ćemo sigurno doskočiti tome jer to stvarno nema smisla. Poslanike je interesovalo i da li će Ministarstvo poljoprivrede utvrditi otkupnu cijenu pšenice. Iz ministarstva su pojasnili da se proizvođači i otkupljivači moraju dogovoriti da bi se došlo do najboljeg rješenja. Tako da je razgovarano i o potencijalnoj cijeni i ostavit ćemo njima da utvrde, odnosno da se na neki način izdefiniše ta tržišna cijena. Poslanik koalicije Domovina Nedim Čivić kritikovao je rad resornog ministarstva i najavio tužbu protiv Republike Srpske zbog, kako je rekao, diskriminacije bošnjačke djece u osnovnim školama. Vi lažete i diskriminišete Bošnjake u mentalitetu. Predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović upozorio je Čivića da koristi neprimjeren rječnik i oduzeo mu riječ. Narodna skupština reizabrala je danas Džerarda Selmana za predsjednika Ustavnog suda Republike Srpske.